očekujem reagovanje Evropske unije i Sjedinjenih američkih država na pretnje zbog suda za zločine OVK, izjavio ministar Stefanović. Za evropski put Balkana 2018. će biti odlučujuća, poručila visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove i bezbednost Federica Mogherini. Sutra pretežno sunčano, za Božić temperatura do 17 stepeni. Srbija ne može da dozvoli da Srbi budu uvek narod koji je dozvoljeno ubijati i mučiti, a da za to niko ne odgovara, poručuje potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović povodom pretnji albanskih političara iz Prištine uoči početka rada specijalnog suda za zločine OVK. Ministar Stefanović za Tanjug ističe da očekuje od međunarodne zajednice da reaguje na te pretnje, a pre svega da se o njima izjasne Sjedinjene Američke Države i Evropska unija. Veoma je važno, dodaje ministar, da znamo šta Evropa misli o tome, kako bi i mi mogli da se odredimo po nekim pitanjima. Stefanović istovremeno ističe da je formiranje tog suda zakasnao potez, imajući u vidu sve što je učinjeno da bi se zločinci zaštitili, zbog čega je pitanje kakve će uopšte domete imati. Govoreći o položaju pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, ministar Stefanović kaže da je zadovoljan podizanjem životnog standarda policije i ulaganjem u opremanje srpske policije. Dodaje da je uveren da će daljim jačanjem srpske ekonomije taj trend biti nastavljen u interesu bezbednosti zemlje i građana. Pozivni brojevi Srbije plus 381, Slovenije plus 386 i Monaka plus 377, koje su kosovski, telefonski, fiksni i mobilni operateri koristili do sada, ukinuće se do juna ove godine. RTK na srpskom jeziku prenosi da je to objavilo regulatorno telo za elektronske i poštanske komunikacije. Navodi se da tako u 2018. godini neće biti međunarodnih telefonskih operatera na Kosovu, jer će Kosovo imati samo svoj pozivni broj plus 383. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin ocenio je da vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana Srbije nisu bili u boljem stanju od vremena NATO agresije i da Vojska Srbije nikad nije imala veći broj osposobljenih vazduhoplova. Imamo dovoljno tehnike i dovoljno ljudi da naše nebo bude sigurno i zaštićeno svakog trenutka i da ispunjavamo sve svoje obaveze, rekao je Vulin novinarima na vojnom aerodromu Batajnica, gde je sa načelnikom Generalštaba Vojske Srbije Ljubišom Dikovićem obišao pripadnike dežurnih snaga protivvazdušne odbrane koji su na MIG-ovima 29 izveli pokaznu vežbu letanja u slučaju uzbune. Ministar odbrane je dodao da je u okviru vojno-tehničkog sporazuma sa Rusijom u toku druga faza remontovanja MIG-ova koji se, kako kaže, odvija po planu. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove i bezbednost Federica Mogherini objavila je na svom blogu 12 događaja koji su obeležili 2017. godinu, a na trećem mestu te liste je put balkanskih zemalja ka Uniji, za koji će ova godina, kako je ocenila, biti odlučujuća. Nije bila laka godina na Balkanu, navela je Federica Mogherini i podsjetila da je tokom godine posjetila 6 glavnih gradova u regionu, neke u trenucima duboke političke krize. Danas, kako je dodala, zahvaljujući smelim odlukama i sjajnom zajedničkom radu, krize su uglavnom rešene. Ponovo se krenulo putem reformi, ocenila je Federica Mogherini, ističući da ima još puno posla. Kako je navela, kompas evropskih integracija pokazuje smer, a 2018. će biti odlučujuća godina da se taj put ka Evropskoj uniji učvrsti i učini nepovratnim. Iranska državna televizija javila je da je tokom noći u protestima i nemirima koji se odvijaju širom zemlje ubijeno 9 ljudi, prenosi AP. Broj ubijenih tokom 6 dana demonstracija porastao je na 20. Prema podacima iranske državne televizije, 6 demonstranata ubijeno je tokom napada na policijsku stanicu nakon što su izgrednici pokrenuli sukob pokušajem krađe pušaka iz stanice. Demonstracije su počele u četvrtak u gradu Mašhadu, prvobitno kao protest protiv pogoršanja životnog standarda, poskupljenja i korupcije, ali su prerasle u antivladine proteste. Sutra
Sutra će iznad većeg dela Srbije biti pretežno sunčano, samo na istoku i jugoistoku ujutru umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom, a na planinama sa slabim snegom. Kasnije posle podne očekuje se novo naoblačenje sa kišom prvo na severozapadu, a uveče i u toku noći i u ostalim krajevima zemlje. Na planinama slab sneg, duvaće slab i umeren vetar, pretežno južni, jugozapadni, a samo ujutru na istoku jak severozapadni. Jutarnja temperatura od 0 do 4, najviša dnevna od 6 do 10 stepeni. U Beogradu jutarnja temperatura oko 3, najviša dnevna oko 10 stepeni. U Beogradu se prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda na Badnji dan i Božić očekuje do 17 stepeni, a toplo će biti i u Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu. Više informacija o ovim i ostalim vestima iz zemlji i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.